Jugoslavenski nobelovac srpskog porijekla Ivo Andrić je davnih dana govorio o znakovima pored puta. Hodajući Palama primijetio sam znakove pored puta koji su me podstakli da snimim ovaj video o imenu ovog mjesta. Imenica Pale ne znači ništa što ja znam, a Pavle već znači muško ime. Pale su u Republici Jugoslaviji bile jedna od carevskih opština, a u posljednjem ratu su bile ratna prijestolnica Republike Srpske. Neki Pavle je bio rodonačelnik roda Pavlovića koje je nastanjivalo i vladalo zemljom na kojoj su današnje Pale. Zemlja Pavlovića je nakon najezde Osmanlija i okupacije dobila skraćeno i oskrnavljeno ime koje je danas izašlo na ovo koje svi znamo – Pale. Ne bi bila neka greška da se vrati izvorni naziv Pavlovići.